Sveti sveštenomučenik Vavila. Ovo je veliki i divni čovek, ako ga je moguće nazvati čovekom, kako se sveti Zlatoust o njemu izražava, beše arhijerej u Antiohiji u vreme skvernoga cara Numerijana. Ovaj Numerijan zaključi mir sa nekim varvarskim carem, koji beše mnogo blagorodniji i miroljubiviji od Numerijana. U znak svoje iskrene želje za trajnim mirom, varvarski car dade svoga maloga sinčića da bude na dvoru Numerijanovu i da se tamo vaspita. Numerijan jednoga dana svojom rukom zakla to nevino dete i prinese ga na žrtvu idolima. Još vruć od zločina i nevine krvi, ovaj zločinac pod krunom pođe u hrišćanski hram da vidi šta se tamo radi. Vavila sveti beše s narodom na molitvi, pa čuda dolazi car sa svitom svojom i hoće da uđe u crkvu. Vavila prekide bogosluženje, izađe pred crkvu i reče caru da on kao idolopoklonik ne može ući u sveti hram, gde se proslavlja jedini istiniti Bog. Besedeći o Vavili, Zlatoust je rekao: koga bi se drugog u svetu ubojao onaj koji se s takvom vlašću odnosio prema caru. On je time naučio careve da ne rasprostiru svoju vlast dalje nego što im je od Boga data mera. Pokazao je i sveštenim licima kako treba da se koriste svojom vlašću. Postiđen car vrati se, no smisli osvetu. Sutan dozva car Vavilu i poče ga koreti i nuditi da prinese žrtvu idolima, što svetitelj naravno odbine pokolebljivo. Tada ga car okova u verige i baci u tamnicu. Isto tako istjazavaše car i 3 deteta. Urvana od 12, Pilidijana od 9 i Epolinija od 7 godina. Ovoj deci beše Vavila duhovni otac i učitelj, i ona se ne odvajahu od njega iz ljubavi prema njemu. Behu to sinovi neke čestite hrišćanke Hristodule, koji sama za Hrista stradaše. Car najpre naredi te svakom detetu udariše onoliko batina koliko kome godina beše, a potom ih baci u tamnicu i najzad poseče mačem svu trojicu. Vavila okovan prisustvovaše posečenju dece i hrabraše ih, a potom i sam položi svoju česnu glavu pod mač. Sahranjen beše od hrišćana u verigama, kako je i zaveštao pred smrt u jednu grobnicu sa 3 ona divna otroka. Njihove svete duše odleteše u nebeska naselja, a njihove čudotvorne mošti ostaše vernima na korist kao sagdašnje svedočanstvo njihovog junaštva u veri. Postradali oko 250. godine.